Jedan od najvećih sportskih uspeha ovog udruženja jeste nedavni nastup Angeline Josić u okviru finalnog takmičenja Lige osoba sa invaliditetom serijskom vazdušnom puškom pojedinačno, koje je održano u Smederevu. Takmičenje je prošlo dobro, konkurencija je onako velika. Dosad sam bila već u dva finala, ali ovo mi je najbolji plasman. Podršku pri radu ovog udruženja pored lokalne samouprave pružaju brojni privrednici koji su na samom kraju godine za 20 članova izdvojili finansijska sredstva u vidu poklon vaučera i kupovine novogodišnjih paketića za decu članova. Naša kompanija prepoznaje dosta udruženja sa njihovim radom u opštini Nove Pazova, tako da između ostalih kojima smo pomogli i dali neke donacije, pomogli smo i ovom udruženju, prepoznali smo njihov rad, njihova zalaganja i po preporukama naravno smo došli da pomognemo ove godine. S druge strane, sportske igre u organizaciji pomenutog udruženja ove godine nisu održane zbog manjka finansijskih sredstava. Imali smo jedan sastanak sa gospodinom Igorom Mirovićem i on je dao čvrsto obećanje da će iduće godine sigurno finansirati tradicionalne pokrajinske sportske igre paraplegičara Vojvodine. Udruženje paraplegičara i kvadriplegičara Fruška Gora Srem trenutno broji oko 40 aktivnih članova.